Tokom cijele godine korisnici usluga Narodne kuhinje Crvenog krsta Ruma dobijaju jedan kuvani obrok koji se sastoji od pola litra kuvanog jela i 300 grama hleba. Ističu da im znači da bi podmirili osnovnu potrebu za hranom. Mnogo znači, nas je četvoročlana porodica, mnogo znači ovaj hleb i ručak i dobro nam dođe. Te su oni paketi zimni za dan gladni, dobro nam dođe. Volim pasulje, sve i aj moj bradnik ovaj. Zvole sam, sve je okej. Okay. Koristim sam Narodne kuhinje 95. godine i sve nam je dobro. Imamo tri člana, ja, muž i ćerka, ćerka nam je bolesna. I hranimo se. Iz Crvenog krsta Ruma kažu da kuhinja radi neprekidno od septembra 1994. godine i da, nažalost, nijednog momenta nije prestala potreba za njenim radom. Kuhinja Crvenog krsta u Rumi funkcioniše. Otvorili smo je 12. septembra 1994. godine, znači ono doba najgorih i najtežih sankcija koje je ondašnja Jugoslavija, odnosno i naša opština, trpela u cilju pomoći socijalno najugroženijem stanovništvu. Nažalost, opstala je u kontinuitetu, dakle bez dana prekida sve ove godine, evo tri decenije. U ovom trenutku, kroz program Narodne kuhinje, zbrinuto je 280 socijalno najugroženih porodica u gradu i jednim delom iz bližih seoskih sredina, uz obuhvat ukupno 704 lica. Iz Crvenog krsta Ruma navode da svakodnevno pripremaju sveže obroke i da u saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine i Crvenim krstom Srbije, uz podršku Banke hrane Vojvodine, rade na unapređenju kvaliteta obroka. Također ističu da rad kuhinje u velikoj meri pomažu Ministarstvo za rad, boračka i socijalna pitanja i lokalna samouprava.